Mi se danas nalazimo u Bosanskom kulturnom centru Tuzla i odavde između 12 i 14 km zračne linije planira se izgradnja, počinjanje sa radom rudnika litijuma. Mi kao građani Tuzlanske regije, Tuzlanskog kantona nemamo nikakve informacije o tom predstojećem počinjanju rada rudnika litijuma i evo danas. Već smo prilično, znači, u zoni Bosne i Hercegovine raznim rudnicima devastirali prirodu. Možete zamisliti još kad se otvori, znači, jedan rudnik litijuma koji predstavlja opasnost prve kategorije u svijetu. Dragi ljudi, dobro večer i dobrodošli na javnu tribinu Kakva revolucija. Zahvalan, jer ti ljudi koji su na svojoj zemlji, koji ne daju svoje, svima nama daju primjer šta treba da nam budu motivi, šta je smisao i zašto se vredi boriti. Ovo je također... Dalje, ako budemo zajedno, samo tako ćemo doći. Vidjet ćemo se uskoro mi u Bosni ponovno. Vidjet ćemo ekološke ustanke svi. Nego su izdajnici svoga naroda oni koji izdaju dozvole za ovakve projekte. Konačno Bosna i Hercegovina zaslužila da neko brani. Ako je ne odbranite vi koji ste ovde i svi ljudi koji sebe nazivaju zaštitnicima prirode i koji zaista vole svoju zemlju, neće odbraniti niko. Ima još jedna stvar. Sve će nam oprostiti, samo nam neće oprostiti da budemo zajedno. Jer ta otrovčina kojom truju sa rudnika, zagađenje vazduha, zagađenje vode je ništa u odnosu na ono što se dešava svaki dan sa njihovih medija. Svaki dan, svaki građanin Srbije i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine dobije svoju dozu otrova i to se zasniva po principu, sve to već viđeno i jasno, da treba da se mrzimo. Podele, etničke, verske, nacionalne, svakakve. To je princip po kome oni vladaju. Užasavaju se jedino toga kada nas vide zajedno, da se okupljamo oko osnovnih elemenata. To su zemlja, voda i vazduh.